Iz Staropazovačke opštine života je u ratu od 1941. do 1945. godine izgubilo preko 2000 boraca za slobodu i oslobođenje od okupatora i u svakom mestu postoje spomen obeležja u čast stradalih meštana. S time što imamo još dodati od toga da je preko 1300 ljudi poginulo u Republici Srpskoj, da imaju isto spomen obeležja u Donjoj Trnavi i u Šekovićima. Znači, u Donjoj Trnavi su imaju svih mjesnih odbora, znači koji su poginuli osim Nove Pazove, koji su, znači da je oni su kanalizirani ovdje, dok je, na primjer, u Šekovićima su ima koji su poginuli i Surduka i Golubinaca, samo iz ta dva mjesta, to su četiri spomen obilježja. Poslednjih godina opština Stara Pazova je obnovila svoje spomenike u Republici Srpskoj, a opštinski odbor Subnora se poklonio žrtvama fašizma u godini kada se obeležava 75 godina od završetka Drugog svetskog rata. Stanko Carić, predsednik ove organizacije, je napomenuo da i mladi treba da budu upoznati sa istorijom svog naroda. Zato apelujem na sve naše građane koji su god imali nekoga pretka koji učestvovao u tim ratovima da svojim potomcima objasne na pravi način, da ih kažu da oni budu ponosni na te svoje pretke i da dođu i da im odaju dužnu počast. Na spomeniku u samom centru Stare Pazove među imenima Staropazovčana koji su dali živote za slobodu nalazi se i ime Janka Čmelika, narodnog heroja po kome su nazvane ulice u nekoliko mesta opštine, kao i osnovna škola i slovačko kulturno-umetničko društvo u ovom mestu.